Dane bugarskog filma koje tradicionalno organizuju Konzulat Republike Bugarske u Srbiji, Niški kulturni centar i Udruženje Caribrod trajaće do 3. marta. Večeras će publika moći da vidi film Žive legende reditelja Nikija Ilijeva. U ponedeljak film Patike u režiji Ivana Vladimirova, a u utorak 3. marta, kada se i završava manifestacija, Ostvarenje potonuće Sozopola. Iste večeri u holu NKC-a biće otvorena izložba plakata povodom 100 godina filma u Bugarskoj. Ulaz je slobodan. U bioskopu Vilingrad ljubitelji filma, ali i košarke, moći će premijerno da pogledaju film Bićemo prvaci sveta. Ovo je priča o 4 pionira Jugoslovenske škole košarke koji su zaslužni za razvoj ovog sporta u Evropi. U ulozi Nebojše Popovića, Strahinja Blažić, Borislava Stankovića, Aleksandar Radojčić, Radomira Šapera, glumi Miloš Biković i Aleksandra Nikolića, Marko Janketić. Centralni događaj filma je finalna utakmica na svetskom prvenstvu u Ljubljani 1970. godine između timova Jugoslavije i Sjedinjenih Američkih Država. Ova specijalna projekcija počinje u 19:30, a očekuje se da se niškoj publici pokloni i ekipa koja je radila na filmu. How did we end up here? A u Kupi na bioskopu večeras 4. put za redom počinje Minifest, na kome će biti prikazani najbolji filmovi sa Beogradskog festa. Minifest traje do 10. marta, na programu je 12 filmova, a večeras premijerno biće prikazan Čovek ptica, koji je ovogodišnji dobitnik Oscara za najbolji film, režiju, scenariju i fotografiju. Projekcija počinje u 19:30. U narednim danima biće prikazani i Ničije dete, Divlje priče, Escobar, Rez i dalje Alice, Enklava, Divljina, Teorija svega i drugi. Cena za pojedinačnu projekciju je 260 dinara, a moguće je kupiti i komplet karata po ceni od 2600 dinara.